Federica Mogherini je podcrtala važnost da prištinske vlasti ukinu 100% carine, no krivicu nije usmjerila samo ka Kosovu. Gdje je u stvari rješenje? Rješenje leži na Beogradu i Prištini, međutim evidentno je da postoje poteškoće koje su impozantne. Najvažnija je 100% carina koju je uvela vlada Kosova, stoga očekujem da ova vlada ukine tu odluku. Priča se nastavila o Bosni i Hercegovini. Što se Bosni i Hercegovine tiče, moramo da podstaknemo političke lidere da brzo preuzmu odgovornost i formiraju vlade kako bi proveli reformsku agendu. Vidjela sam pozitivne korake koje je Bosna i Hercegovina uvela od 2014. i to je važno spomenuti. Bosna i Hercegovina je specifično organizovana, ali sam i sama uvjerena da mogu krenuti naprijed i političari i građani. Lideri u Bosni i Hercegovini sve mogu riješiti kooperativno, samo je potrebno pronaći balans. Mogherini je puna optimizma što možda bude i podstrek BiH političarima za još konkretnije korake koji se već predugo čekaju.